Pa i pričali smo, izvini samo da... Halo? Jesse, šta radiš? Jesse, brate, evo u kancelarijama. Hoće da se vidimo? Pa ajde, mogli smo, gdje da se nađemo? Od semafora. Kojih semafora? Jedini semafori u Berani. Aha, ti semafor. Može, brate, može. Ajde, brzo sam gore. Važi, brate, vidimo se. Ajde. Mladi prave Crne Gore su danas na jednom od mjesta koja svjedoče o tome koliki je bio nerad, nebriga i nesposobnost lokalnih vlasti da gradu obezbijede najosnovnije infrastrukturne potrebe, posebno one koje se tiču bezbjednosti u saobraćaju. Uskoro će biti završen autoput Bar-Boljare, što predstavlja ogroman potencijal za naš grad. Taj trenutak Berane će dočekati sa propalim asfaltom i makadamskim putevima. Pitam one koji još uvijek zvanično vrše vlast u Beranama, zar je bilo toliko teško zakrpiti rupe na putevima i osposobiti saobraćajnu signalizaciju? Gospodine Dragoslave Šćekiću, dok ste sebi iza leđa građana asfaltirali magistralu za izdajničku manjinsku vladu, građanima Berana ostavljate makadamske puteve. Dok se vi slikate po jahtama, građani Berana su dočekali 2022. godinu bez semafora. I to na saobraćajnici koja je od regionalnog značaja. Gospodine Jokoviću, bolje bi bilo da ste vrijeme koje ste utrošili u sastajanje i pregovore sa čelnicima i poslanicima DPS-a, na primjer, potrošili na rješavanje krucijalnih problema grada kojim vaša stranka upravlja gotovo deceniju. Dok ste vi, Jokoviću i Šćekiću, dali zeleno svjetlo za povratak DPS-a, građanima Berana ste upalili crveno za bolji život, razvoj opštine i prosperitet. Svjesni smo da se državna bivša vlast maćehinski odnosila prema svakoj lokalnoj vlasti koja nije bila iz njenih redova, ali smo potpuno uvjereni da ste se vi domaćinski odnosili prema svojim građanima i njihovoj bezbjednosti, da bi recimo ovaj semafor odavno bio u funkciji. Prava Crna Gora je pokrenula zvaničnu inicijativu da Berane dobiju svjetleću saobraćajnu signalizaciju, čime će ova dionica puta postati bezbjednija za sve učesnike u saobraćaju. Mi želimo dobro ovom gradu, mi držimo riječ.